Željeznice Republike Srpske završile su prvi kvartal ove godine sa gubitkom od 4 milijuna 100.000 konvertibilnih maraka, što je za 300.000 maraka manje u odnosu na gubitak ostvaren u istom periodu prošle godine. Dok se iz Željeznica hvale manjim gubitkom nego ranije, ekonomisti i predstavnici opozicije smatraju da nema prostora da se neko hvali postojanjem finansijskog gubitka, dok zavisi od pomoći iz budžeta Srpske. Iz Željeznica Republike Srpske je saopšteno da su u prvom tromjesečju ove godine ostvareni prihodi od 13,4 miliona maraka, što je za 4% više u odnosu na isti period 2021. godine, dok su rashodi od preko 17 miliona veći za 1% u odnosu na prošlu godinu. Bez obzira na višemilionski gubitak u ovom javnom preduzeću, kažu da nastavljaju sa pozitivnim trendom i da je minus manji nego u istom periodu prethodne godine. Željeznice Republike Srpske, uprkos poteškoćama sa kojima se suočavaju i padom privredne aktivnosti, sačuvale su likvidnost i solventnost preduzeća. Nemaju zaostalih dugovanja. Redovno se izmiruju sve obaveze prema zaposlenima, fondovima, državi, komitentima i poslovnim partnerima, te odgovorno provode i izvršavaju svoje planove poslovanja. Predstavnici opozicije međutim smatraju da ne vide nikakvo opravdanje da se neko hvali gubicima, pogotovo što Željeznice pored kredita Svjetske banke od 51 milion evra i dalje dobijaju pomoć iz budžeta Republike Srpske od čak 25 miliona maraka svake godine. Željeznice Srpske svake godine progutaju desetine miliona maraka koje dobijaju iz budžeta i uprkos tim tranšama koje dobijaju iz budžeta Republike Srpske i brojnim prihodima na teret gotovo svih građana Republike Srpske, one iz godine u godinu posluju sa gubitkom. To je posljedica jedne sveopšte anarhije koja tamo vlada. Ekonomisti kažu da u ovom javnom preduzeću i dalje oko 60% novca od tranši iz budžeta ide na plate zaposlenih. Gubici nisu sanirani, a kako navodi struka, u ovakvom privrednom ambijentu je upitan oporavak ovog preduzeća. To restrukturiranje koje se obavlja je velikim dijelom jedno pokušaj koji ne može da da rezultat iz jednostavnog razloga što Željeznice da bi radile moraju da imaju terete. Znači mora da radi privreda, moraju da radu, da budu krupna preduzeća, da se prevoze veliki tereti i znači svi pokušaji druge vrste su bezuspješni. Moguće je praviti neka određena olakšanja. Jedno od velikih problema svih naših javnih preduzeća što su ona u partijskoj svojini i što su nakupila suviše nepotrebnih neuposlenih radnika. Željeznice Republike Srpske su i u prethodnim godinama ostvarivale negativan financijski rezultat, pa je tokom prošle godine akumulirani gubitak željeznica premašio brojku od 90 miliona maraka.